Neka mu je večna slava. Jako tužne vesti dolazi iz Portugala gde je preminuo Fernando Gomez u svojoj 67. godini. Ovaj kultni napadač i dvostruki osvajač zlatne kopačke preminuo nakon dugi teške borbe sa rakom debelog creva. Gomez je bio poznat kao neverovatan golgeter, a gotovo celu karijeru proveo je u Portu. Po dve godine proveo u Sportingu iz Hihonoa i Sportingu iz Lisabona u karijeri koja je trajala od 1974. do 1991. godine u portugalskom prvenstvu je na 404 meča dao nevjerovatnih 318 golova. Zlatnu kopačku titulu najboljeg strelca Evrope osvajao je 1983. godine kada je dao 36 ligaških golova, kao i 1985. godine kada je bio još bolji sa nevjerovatnih 39 golova u ligi, a on je i danas najbolji strelac u istoriji Porta.